Projekat odvajanja kućnog otpada u Užicu zvanično je započeo u Sevojnu na sportskim terenima osnovne škole Aleksa Dejović. Mađarska firma Natura Aqua iz Budimpešte izabrana je za izvođača radova na projektu izmuljavanja jezera Međuvršje. U osnovnoj školi dr. Agiša Mišović organizovana je nedelja profesionalne orijentacije tokom koje su se predstavile sve srednje škole u Čačku. Na inicijativu Saveta roditelja grada Užica u gradskoj kući održana je tribina zajedno u borbi protiv diskriminacije u vaspitnim i obrazovnim ustanovama. U Lučanima je organizovana tradicionalna svečanost proglašenja najboljih u sportu u opštini Lučani za proteklu 2022. godinu. Na međuokružnom prvenstvu u basketu i košarci 3x3 muška ekipa Čačanske gimnazije osvojila je prvo mesto i obezbedila plasman na državno prvenstvo. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kišom, na planinama i sa snegom. Najviša temperatura do 14 stepeni. Dobro večer, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAN Plus. Ja sam Nataša Lučić. Projekat odvajanja kućnog otpada u Užicu zvanično je započeo u Sevojnu na sportskim terenima osnovne škole Aleksa Dejović. Početak projekta obeležen je ceremonijalnim ubacivanjem otpada u nove kante i kontejnere, a to su učinili mališani iz vrtića Maslačak. Pored gradonačelnice Užica i njenih saradnika, početku realizacije projekta prisustvovali su i predstavnici donatora iz Evropske unije. Da je zdrava životna sredina važna, to znaju svi, a da bi bolje čuvali prirodu, kažu mališani iz Sevojničkog vrtića Maslačak, otpad se ne sme bacati gde god stigneš. Moramo prvo da razvrstamo gde koje smeće ide. Plavu kantu treba, konzerve, kantu, a ne na pod. Ne treba smeće da se baca u prirodu, da se zagađuje priroda. Briga o životnoj sredini i odvajanje otpada širom Evrope nesmetano funkcioniše. Sada je to, kako je istakao menadžer projekta, postalo normalno i u Užicu. Vlada Republike Srbije, Švedske i Evropske unije su sarađivale zajedno kako bi napravile dostupnim preko 90.000 kanti i kontejnera i veliki broj vozila. U okviru zaštite životne sredine, jedan od najvažnijih segmenata, prema rečima gradonačelnice Užica, je pravilno upravljanje otpadom i zato mu se ovim projektom daje poseban akcenat. Ovim projektom po planu nam je da u toku ove godine primarnom separacijom otpada pokrijemo većinu domaćinstava, odnosno čitavu teritoriju grada Užica, da u toku naredne godine upravo ovaj model upravljanja otpadom sprovedemo, znači, i u našim selima. Projekat primarne separacije otpada je ključ u razvoju upravljanja otpadom u Užicu, istakla je gradska većnica za zaštitu životne sredine i podsjetila da je Užice prošle godine od strane Francuske ambasade proglašeno za ekoopštinu. Što nama definitivno pokazuje da idemo u dobrom pravcu, u pravcu uspostavljanja dobrog sistema. Inače, od UNDP-a, odnosno programa Ujedinjenih nacija za razvoj i švedske vlade, dobili smo podršku i za izradu lokalnog plana upravljanja otpadom. Vlada Švedske je kroz ovaj projekat Užicu donirala oko 540.000 eura za nabavku komunalne opreme, a Užičko javno komunalno preduzeće Bioktoš je za sada obezbedilo 500 kanti za mokri otpad. U planu su i nove nabavke. Još da napomenem da je JKP Bioktoš u ovom trenutku obezbedio 500 kanti za mokri otpad i u toku će biti nabavka za još 2000 kanti koje ćemo raspoređivati dalje za širenje ove primarne selekcije. Početku implementacije projekta prisustvovali su i ekoambasadori koji će informisati građane o projektu odvajanja kućnog otpada. Poseban akcenat biće stavljen na to koje su to prednosti odvajanja otpada i reciklaže za životnu sredinu i za lokalnu zajednicu.
U okviru akcije Odvajamo projekta Ministarstva zaštite životne sredine Republike Srbije koje se realizuje uz podršku Evropske unije i Kraljevine Švedske, a podrazumeva odvajanje kućnog otpada, u toku je podala kanti i kontejnera za suvi otpad. Svakodnevno dve ekipe javnog komunalnog preduzeća Komunalac Čačak dele kante za suvi otpad uz precizno uputstvo o pravilnom odlaganju i vrsti otpada kao i dinamiku pražnjenja kanti, a sa ciljem da je svako domaćinstvo posjeduje. U okviru projekta dobijeno je 24.000 kanti, a do sada je podeljeno 7.100. U toku je i postavljanje kontejnera u blizini objekata za kolektivno stanovanje koji se dodaju postojećim kontejnerima za mokri otpad. To su žuti i plavi PVC kontejneri na kojima je tekstualno i grafički obeleženo za koju vrstu otpada služe. Ulazima zgrada je istaknuti i raspored pražnjenja kontejnera kao i kratko uputstvo za pravilno odlaganje otpada. Dobijena su 392 plava kontejnera za reciklažni otpad i 284 žuta za odlaganje staklene ambalaže, a do sada je postavljeno 60 plavih i 21 žuti kontejner. Mađarska firma Natura Aqua iz Budimpešte izabrana je za izvođača radova na projektu izmoljavanje jezera Međuvršje. Veliki projekat sanacije jezera sprovodi se u skladu sa odredbama bilateralnog sporazuma o ekonomskoj i tehničkoj pomoći koje je Republika Mađarska odobrila Republici Srbiji. U toku priprema za realizaciju projekta izmoljavanja jezera Međuvršje podnet je zahtev o uslovima za zaštitu prirode Ministarstvu za zaštitu životne sredine za planirane aktivnosti izabranih dobavljača koje su u vezi sa uslugama ekologije, geologije i uzorkovanja vode i sedimenta, na osnovu kog je resorno ministarstvo izdalo rešenje o uslovima zaštite prirode. Prema rečima direktora turističke organizacije Čačak Vojina Jakovljevića, sačinjen je opis mogućih štetnih uticaja projekta sanacije jezera na životnu sredinu. Izmoljavanje jezera Međuvršje u fazi je sada izrada projektno-tehničke dokumentacije, da kažemo jedne vrste građevinske dozvole koja će u julu mesecu da nam kaže pravac na osnovu koga ćemo dalje raditi, naravno sve u sklopu bilateralnog sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Republike Mađarske, koji je potpisan pre nekoliko godina. Sada se trenutno radi na projektno-tehničkoj dokumentaciji koju finansira mađarska strana vrednosti 4 miliona eura. Naravno da se očekuje da će ta mađarska strana i verovatno i raditi posao sredstvima Evropske unije kroz neku vrstu fondova, tako da nemamo bliže informacije kada će to započeti, ali znamo da taj glavni projekat će nam reći pravac u kojima ćemo dalje delovati. Izvršena je laboratorijska analiza vode i sedimenta kao i batimetrijsko snimanje korita jezera, na osnovu kojeg je sačinjena mapa preseka korita jezera i rasporeda količine sedimenta. Izrada dela projekta koji se odnosi na energetiku i zaštitu od poplava u završnoj fazi. Sanacija jezera doneće rešenje dugogodišnjih problema i benefite po okruženje. Pre svega ekologija, onda drugo energetika. Jezero je sada 2/3 akumulacije pod muljem, tako da će i te kako imati koristi, a onda, kažemo, i sigurnost svih naših sugrađana koji žive ispod, to jest nizvodno od jezera Međuvršje, pre svega da primi vodu tokom velikih nanosa, poplava i tako dalje. Predstoji određivanje načina sanacije kao i odlaganje i upotrebe taloga. Projekat se realizuje uz podršku Vlade Republike Srbije i resornih ministarstava. U osnovnoj školi dr. Dragiša Mišović organizovana je nedelja profesionalne orijentacije tokom koje su se predstavile sve srednje škole u Čačku. Danas je nastavni program predstavila Srednja škola unutrašnjih poslova koja će ponovo biti osnovana u Sremskoj Kamenici. Cilj organizovanja nedelje profesionalne orijentacije je da srednje stručne škole i gimnazije učenicima završnih razreda osnovnih škola predstave svoje obrazovne profile kako bi im na taj način približile školu i kako bi đacima pomogli da što lakše odaberu obrazovnu instituciju koju će pohađati u nastavku školovanja. Dolazila sam na svako predavanje profesionalne orijentacije prošle sedmice za svaku srednju školu u Čačku. Sve škole su mi se svidele, ali svako dete će da bira nešto što mu najviše leži i što najviše, da kažem, voli. Ja ću, na primjer, da odaberem, mislim, verovatno medicinsko za vaspitača, jer to je nešto što mi leži, jer volim da se igram sa decom i vrlo dobar sam đak i tako. Da, i planiraš li možda da studiraš posle toga? Pretpostavljam, verovatno. Meni se najviše svidela gimnazija, to me zanima.
Već sam počela sa pripremama za završni ispit. Što se tiče prirodnih i društvenih nauka, volim geografiju, ovako od predmeta srpski, otprilike srpski, to je to. Za kasnije planiram da studiram, ali nisam tačno odlučila šta. Možda odem u smjeru jezika, a možda ipak i neki sportski fakultet. Meni je najzanimljivija bila škola, gimnazija, dok svaka škola je ponudila nešto učenicima. Ja mislim da to znači svakom učeniku koji je prisustvovao tamo i... Šta ćeš ti birati? Ja ću gimnaziju, rekao sam. Da, gimnaziju. O izboru srednje škole i profesionalnoj orijentaciji đake informišu i nastavnici u matičnoj školi na časovima slobodnih nastavnih aktivnosti. Učenici se upućuju i na psihotestove koje rade u dogovoru sa psihološko-pedagoškom službom, tako da uglavnom spremno dočekuju upis u srednje škole. Također, đaci se mogu informisati na sajtovima svih škola za koje su zainteresovani. Pomoći će im u smislu toga da znaju šta je to što ih očekuje, šta će tu učiti, pošto pored profesora gostovali su i učenici. I onda su dali detaljne informacije o tome u kojoj godini koji predmet postoji, šta je to što je u opisu tog zanimanja, kada mogu da počnu da rade, da li mogu po završetku srednje škole, kakve poslove, kakve mogućnosti su nakon završetka srednje škole, da li mogu upisati fakultet. To je ono što je bilo potrebno našim učenicima, što nisu znali svi, tako da je bilo izuzetno korisno. Ove godine učenici osmih razreda polagaće završne ispite male mature od 21. do 23. juna, i to srpski, matematiku, kao i jedan izborni predmet za koji se opredele između pet ponuđenih: geografiju, istoriju, biologiju, fiziku ili hemiju. Na inicijativu Saveta roditelja grada Užica u gradskoj kući održana je tribina Zajedno u borbi protiv diskriminacije u vaspitnim i obrazovnim ustanovama. Cilj tribine je, kako su organizatori istakli, osnaživanje i podsticanje roditelja da prepoznaju diskriminaciju i da steknu znanje i veštine o mehanizmima za zaštitu od diskriminacije. Ova tribina organizovana je uz podršku Užičkog centra za ljudska prava i demokratiju. Savet roditelja grada Užica u novom mandatu formiran je krajem godine, a po usvojenom programu rada za ovu školsku godinu tribina Zajedno u borbi protiv diskriminacije u vaspitnim i obrazovnim ustanovama prva je u nizu planiranih panel diskusija, predavanja i aktivnosti koja će biti organizovana pod pokroviteljstvom ovog savetodavnog tela Gradske uprave Užice. Zašto smo prvo organizovali ovu tribinu? Zato što je nasilje posljedica diskriminacije. Dakle, krenuli smo sa diskriminacijom, a već sljedeća tribina je 23. marta, koja se odnosi na nasilje, da nam škola bude sigurna, bit ćete obavešteni kada je ta tribina. Nakon toga, krajem aprila, ćemo dovesti Vlada Arsića, on je poznat novinar i pisac i saradnik fondacije Jurić, koji će pričati o okolnostima koje vrebaju u stvarnom i virtualnom svetu dece i učenika. Nakon toga mi smo planirali jedan kulturno-umetnički zabavni program. Kontinuirano u toku svih ovih dešavanja će biti teme koje će organizovati članovi saveta roditelja u svojim školama i svojim ustanovama, a tema će biti predavanje na temu bolesti zavisnosti za učeničke parlamente. Tu ćemo napraviti saradnju sa adekvatnim i referentnim licima koje će realizovati te tribine, i na kraju smo planirali u junu da napravimo prezentaciju našeg dosadašnjeg rada. Prva u nizu tribina u organizaciji Saveta roditelja grada Užica na temu diskriminacije, kako je prepoznati stereotipi i predrasude, mehanizmi zaštite od diskriminacije, pa uloga vaspitno-obrazovnih ustanova u promociji ravnopravnosti i zaštita od diskriminacije, organizovana je u saradnji sa Užičkim centrom za ljudska prava i demokratiju. Ono što je, čini mi se, najteže, da ostanemo nemi kad primećujemo da je neko diskriminisan. I mislim da je to najteži oblik ponašanja, i nekako čini mi se da ostajemo tu, nekako se ogrešimo o ljude. A postoje mehanizmi koji u suštini štite svakog pojedinca od diskriminacije. Često ljudi budu diskriminisani, a da ni ne znaju da su diskriminisani, i zato upravo ove tribine postoje. I postoje različita lica diskriminacije, različiti oblici diskriminacije,
i o tome treba da se priča. Savet roditelja grada Užica u aktuelnom sazivu, kako su istakli u rukovodstvu ovog savetodavnog tela, zastupaće pre svega interese i stavove roditelja. Pozivam ih da nam se priključe, da porazgovaramo, jer smatram da ako već imamo priliku da se borimo za našu decu na jedan pravi, zdrav način, sistemski da rešavamo probleme, mislim da to treba da iskoristimo. I ovo je upravo prvi korak u svim tim nekim ciljevima, da svi zajedno skupa stanemo iza naše dece, da bi sutra od njih uspeli da napravimo ljude kakve želimo da oni budu, a to su pre svega dobri ljudi. Po rečima potpredsjednika Saveta roditelja grada Užica Branka Ilića, jedna od inicijativa koju će ovo savetodavno telo pokrenuti jeste i transparentni odabir udžbenika u užičkim osnovnim školama, a onda i preporuka nastavničkim većima i stručnim školskim odborima da se pored već postojećih u razmatranje uzme i ponuda udžbenika Fondacije Alek Kavčić, koja se također nalazi u katalogu Ministarstva prosvete. Lokalnom malom biznisu na području grada Čačka od 2019. godine pridružilo se i poljoprivredno gazdinstvo Filipović iz Konjevića, čija je vlasnica Brankica Filipović. Bavi se proizvodnjom i preradom voća i povrća, proizvodnjom meda i izradom ukrasnih jestivih keksića. Za veoma kratko vreme osvojili su tržište zdrave hrane i dobili prva priznanja za kvalitet. Posao u trgovini Brankica Filipović zamenila je malim biznisom, započela je proizvodnju i preradu voća i povrća, a pčelarstvo je samo usavršila. Sirovinama za preradu snabdeva se na sopstvenom gazdinstvu iz bašte i voćnjaka njene majke u Trbušanima. U ponudi su sokovi, slatka, džemovi, ajvari i drugi proizvodi. Sve radimo na prirodan, tradicionalan način, pa kao kod svoje kuće, da kažem. Mislim, to su manji kapaciteti, znači to je tek u povoju, da kažem, par godina se tek time bavimo, tako da, kažem vam, preradimo to svoje što imamo. Da. To je, mislim, poenta, da kažem, da ne prodajemo sirovinu, već prodajemo gotov proizvod. Kupci su poznanici, prijatelji, a najbolja reklama joj je preporuka onih koji su već konzumirali proizvode, kaže Brankica. Započela je i posećivanje poljoprivrednih sajmova, manifestacija zdrave hrane. Odlazak na sajam u Koceljevo imao je veliki značaj za njen posao. U započetom biznisu Brankica ima podršku čitave porodice. Najveća pomoć ipak stiže od majke Julke, od koje je naučila da ostavlja zimnicu i da priprema sve druge proizvode. Milo mi je što je to odlučila, a drugo, ja sam joj podrška dok još mogu, jer ona je mlada i to je lepo da radi. Mislim, lepo joj je, slobodna je, radi koliko ona može, koliko ima vremena, onda ima vremena i za izlazak i za sve, a onako kad si zaposlena ti si od ujutru do uveče zauzet. Uskoro na gazdinstvu Filipović počinje proizvodnja u novoj sezoni. Zalihe iz prošle godine su pri kraju, a prvo voće koje će preraditi je jagoda. Onda na red stižu i druge kulture, smenjuju se kao na traci. Od aprila do kasne jeseni na gazdinstvu imaju pune ruke posla. Paralelno sa preradom voća i povrća i svoje vrsne radionice Filipovića, ponuda je obogaćena izradom domaćih ukrasnih jestivih kolačića različitih oblika i boja. A oni se prave od brašna, meda, maslaca i začina, đumbir, cimet, karanfilić. To je to, znači, i onda se umesi testo, modlice, povadi se modlicama, ispeče se i onda se šara. Ova masa, to su belanca i šećer u prahu, znači dobro se umuti, koriste se posle gel boje za bojenje. Jestive sve, je li tako? Da, jestive boje za bojenje i onda tako je to. I to je malo ponuda za praznike uglavnom, za Novu godinu, za 8. mart, za vaskršnje praznike. Za predstojeći dan žena Brankica posao privodi kraju. Keksići su ispečeni, a sada sledi ukrašavanje. Čuvari tradicije Dragačevskog kraja poklonit će se publici u spletu narodnih igara na pozornici Kulturnog centra u Guči.
Kulturno-umetničko društvo Abrašević Guča održat će veliki godišnji koncert kao poklon svim poštovalcima njihovog rada. Koncert će se održati na pozornici Kulturnog centra u Guči u subotu 4. marta sa početkom 18 sati. Na spektaklu u čast negovanja folklorne baštine publika će imati priliku da uživa u spletu narodnih igara koje će izvesti folkloraši ovog kraja u raskošnim nošnjama. Gosti ovogodišnjeg koncerta su talentovani momci i devojke iz Kulturno-umetničkog društva Moravica iz Ivanjice, koji će dati svoj doprinos kroz pesmu i igru. Koncert će biti upriličen uz veliku podršku opštine Lučan i Kulturnog centra Guča, turističke organizacije Dragačevo Guča i mnogobrojnih sponzora. Pozivaju se svi poštovalci tradicije, igre i rada Kulturno-umetničkog društva Abrašević da ne propuste ovogodišnje druženje u Guči. Ovaj kulturno-umetničko društvo sa svojom tradicijom najavljuje i veliki koncert u Domu kulture u Lučanima za kraj meseca marta. Gledate Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede i vesti iz sporta. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Tehnički pregledi Bavarija Team Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija Team Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavarija Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Košarkaški tim Čačanske gimnazije dokazao je da grad na Moravi sa pravom nosi epitet grad košarke. Prvaci su na međuokružnom takmičenju u košarci i u basketu. U narednom periodu se pripremaju za republičko takmičenje kako bi dostojno predstavljali školu i grad. Košarkaši gimnazije napominju da je njihovo najjače oružje odbrana i napad u tranziciji. Ističu da su borbeni na terenu i veruju da će 8. marta na republičkom takmičenju u košarci, a nakon toga i u basketu, pokazati dobru igru na terenu. Stvarno mislim da možemo da napravimo veliki uspeh na republičkom takmičenju jer imamo zaista dobru ekipu i smatram da na ovim treninzima koje imamo sa profesorom Zoranom Stefanovićem možemo da imamo veoma korisne treninge i da pokažemo to na tom turniru. Mi nemamo neke ambicije preterane, ali idemo da igramo, ne plašimo se nikoga i vidjet ćemo kako će to da bude. Tamo nas očekuju veoma teške utakmice, to su sjajne ekipe iz cele Srbije, pa ćemo vidjeti. Ja se nadam da ćemo moći da dođemo do neke medalje, ali svakako će biti to dobro iskustvo i sigurno ćemo se boriti do kraja. Da li se vi znate u okviru tima i da li je to možda vaša prednost ako se svi dobro poznajete? Pa da, većina, mislim, znamo se svi ovako iz škole i u društvu smo skoro svi zajedno i znamo se ceo život i treniramo svi zajedno, tako da to je sigurno jedna od prednosti našeg tima.
I u basketu 3-3 tim gimnazije pokazao je da je najbolji na opštinskom, okružnom i međuokružnom takmičenju. Iako je na utakmici protiv ekipe iz Kragujevca bilo neizvesno, gubili su na minut i po rezultatom 18-13, ali su uspeli da preokrenu u svoju korist. Mislim da je veliki uspjeh to što smo ostvarili, jer nismo samo prošli u basketu, već i u košarci. Ne sjećam se da je neka ekipa to do sada ostvarila, barem koliko ja znam. Da li je bilo teško predvoditi tim? Pa obaveze kapitena su kao uvek najveće i treba organizovati, naročito što ove godine imamo podmlađeni sastav. Većina dečaka su prva i druga godina, čak su neki krenuli i ranije, 2008. su godište, i treba ih organizovati sve pored profesora i da se dobije ta odgovornost da se igra za školu. Da li si ti, Vladimir, očekivao da ćete osvojiti prvo mesto? Pa iskreno jesam, u obe, i u basketu i u košarci, ali nisam očekivao iskreno da ćemo doći do republičkog takmičenja. Ja imam veliku tremu zato što sam najmlađi u timu, naravno nemam veliku minutažu, ali zadovoljan sam zato što sam uopšte idem na košarku, ponosan sam na moju ekipu, igra isto moj rođeni brat, isto je ranije, prva sam godina, ponosan sam naravno i na sebe što sam uopšte u ovoj ekipi. Naravno i sve što vam kažem, da je ova super škola i da sam srećan što sam upisao ovu školu i da je ovo ponos za mene što sam osvojio ovo takmičenje. Svi ovi rezultati bi bili još bolji da naš grad poput ostalih ima sportsko odeljenje. Sportski stručnjaci saglasni su da to Čačak zaslužuje. Mi praktično nastupamo protiv reprezentacija gradova. Svi oni imaju sportsko odeljenje gde im je skoncentrisan kvalitet. To je jedna stvar, a druga stvar, Čačak jeste košarkaški grad, ali je kvalitet košarkaša razuđen u svim školama, tako da je kvalitet opštinskog takmičenja jako dobar, potpuno i neizvesno ove godine mogla da pobedi i ekonomska i tehnička. Mi smo pobedili i to je neki dobar kvalitet za taj nivo takmičenja. Normalno, posle već od međuokružnog počinje, što kaže i ozbiljna košarka, i sad nas na republičkom u oba sporta očekuju prvaci okruga. To je 8 najboljih ekipa praktično Srbije. Predsednik Saveza za školski sport Srđan Jović ističe da je ovo jedan od pokazatelja i dobre saradnje između Saveza za školski sport i škola. Mi već godinama unazad imamo možda jednu ili dve ekipe koje odu na republičko takmičenje i osvoje. Rekord je bio prošle godine gdje smo imali 9 republičkih takmičenja i osvojeni 9 medalja na samoj završnici. Sad ono što nam je jako bitno to je da ulažemo dosta napora i imamo jako dobru saradnju kako sa direktorima škola, tako i sa profesorima koji nam pomažu da bi realizovali svoj program i nadamo se da smo na dobrom putu. Od tima Čačanske gimnazije se tek očekuje s obzirom na to da su samo 3 igrača maturanti, a rukovodstvo škole ne zaboravlja bivše, a danas uspešne sportiste čiji dresevi krase hol. A vreme će pokazati da li će se neko izdvojiti iz sadašnjeg tima. U Lučanima je organizovana tradicionalna svečanost proglašenja najboljih u sportu opštini Lučani za proteklu 2022. godinu. Najbolji sportski radnik je Predrag Alempijević iz Lučana. Najbolja sportska ekipa je muška ekipa šahovskog kluba Jelica Pep iz Goračića. Najbolji sportista je Vladimir Radivojević, član fudbalskog kluba Mladost iz Lučana. Finansiranje sporta na području opštine vrši se iz budžeta opštine Lučani, a posredstvom Sportskog saveza. Sportska porodica danas u okviru Sportskog saveza opštine Lučani broji oko 1200 aktivnih sportista koji se organizovano bave sportom, treniraju i učestvuju na takmičenjima različitih stepena organizovanosti. U 2022. godini klubovi sa teritorije opštine Lučani u nacionalne selekcije Srbije od pionirske do senjorske dali su čak 10 reprezentativaca. Na osnovu predloga sportskih klubova, udruženja i novinara i predloga Komisije za nagrade i priznanja, najbolja školska ekipa u 2022. godini na teritoriji opštine Lučani je stonoteniski tim osnovne škole Marko Pajić iz Viče. Najbolja seoska ekipa je fudbalski klub Sloga iz Kaone. Priznanje za izuzetne sportske rezultate dobio je Ivan Marinković, bodybuilding i fitness reprezentativac Srbije. Najbolja mlada ekipa je omladinska selekcija fudbalskog kluba Mladost. Najbolji mladi sportista je fudbaler Nikola Jojić. Zaslužni sportski radnik je Milivoj Simeunović. Sportski savez opštine Lučani dodeljuje posthumno priznanje za životno delo u oblasti sporta magistru Radošu Milovanoviću. Priznanje je primio njegov sin Nenad Milovanović. U
U većem delu Srbije sutra će biti umereno do potpuno oblačno, ponegde s kišom na planinama i sa snegom. Najniža temperatura od 0 do 5, najviša od 9 do 14 stepeni. U većem delu Srbije sutra će biti umereno do potpuno oblačno, ponegde s kišom na planinama i sa snegom. Padavine će biti češće na jugu zemlje, dok će na severu Vojvodine biti pretežno sunčano, saopštio Hidrometeorološki zavod Srbije. Do sredine dana razvedrit će se i u ostalim krajima Vojvodina, do večernjih sati u centralnoj Srbiji. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 0 do 5 stepeni, a najviša od 9 do 14 stepeni. Prema prognozi za narednih 7 dana u Srbiji će preovlađivati promenljivo vreme. U nedelju će biti uglavnom suvo uz umereni jak severozapadni vetar, naročito u Vojvodini i na istoku Srbije, dok se od ponedeljka očekuje češća pojava kiše i lokalnih pljuskova. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jednom. Projekat odvajanja kućnog otpada u Užicu zvanično je započeo u Sevojnu na sportskim terenima osnovne škole Aleksa Dejović. Mađarska firma Natura Aqua iz Budimpešte izabrana je za izvođača radova na projektu izmuljavanja jezera Međuvršje. U osnovnoj školi dr. Agiša Mišović organizovana je nedelja profesionalne orijentacije tokom koje su se predstavile sve srednje škole u Čačku. Na inicijativu Saveta roditelja grada Užica u gradskoj kući održana je tribina Zajedno u borbi protiv diskriminacije u vaspitnim i obrazovnim ustanovama. U Lučanima je organizovana tradicionalna svečanost proglašenja najboljih u sportu u opštini Lučani za proteklu 2022. godinu. Na međuokružnom prvenstvu u basketu i košarci 3x3 muška ekipa Čačanske gimnazije osvojila je prvo mesto i obezbedila plasman na državno prvenstvo. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kišom, na planinama i sa snegom. Najviša temperatura do 14 stepeni. Toliko o ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvla.rs kao i portale infopress.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.